Danas je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno vrijeme sa kišom, temperature zraka izmjerene u 14 sati, Bjelašnica 0, Ivan Sedlo 6, Sokolac 7, Sarajevo Zvornik 9, Bugojno, Drvar, Jajce, Livno 10, Srebrenica 11, Banja Luka, Bihać, Gradačac, Prijedor, Tuzla, Zenica 12, Doboj 13, Mostar, Trebinje 14, Bijeljine, Neum 16 stepeni. Sutra će u Bosni prevladavati pretežno oblačno vrijeme sa kišom, u Hercegovini prije podnje umjereno, a poslije podnje pretežno oblačno vrijeme sa kišom, na planinama sa susnežicom i snijegom. Prestanak padavina tokom poslijepodneva u Posavini i na sjeveroistoku Bosne, a prema kraju dana i u ostalim područjima. Vjetar slab do umjeren, sjeverni sjeverozapadni. Jutarnje temperature od 3 do 9, na jugu od 7 do 11, a dnevni od 9 do 15, na jugu zemlje od 16 do 21 stepen. Federalni hidrometeorološki zavod BiH, Ibrahim Smajlović.